Iznenadna smrt generala Mileta Mrkšića ponovo je u prvi plan stavila pitanje o uslovima u kojima borave pritvorenici Haškog tribunala u Ševeningenu, ali i o uslovima u kojima izdržavaju kazne širom Evrope. Od osmorice Srba koji su preminuli nakon odlaska u Haški tribunal, čak za četvoricu je kao uzrok smrti utvrđen karcinom. Da boluju od opake bolesti saznalo se tek kada je bilo kasno. Zdravstveni kartoni za širu javnost su tajne jer svi koji su ih posjećivali obavezali su se na ćutanje. Zdravstveno stanje pritvorenika Haškog tribunala je strogo čuvana tajna. Tribunal je zabranio i da se priča o tome. Prema pravilniku od pritvoru, osoba koja dolazi u posjetu obavezuje se da neće objelodaniti ni jednu informaciju do koje dođe tokom posjete, uključujući i zdravstveno stanje pritvorenika. Sin generala Ratka Mladića u nekoliko navrata je potpisivao ovaj dokument. Ja kao član porodice mogu to da govorim, znači meni ne može to niko da zabrani. Ja to govorim, ali ostali koji su ga posjetili su potpisali faktički da ne smiju da pričaju to. Takvo ponašanje tribunala izaziva dodatnu sumnju, kaže u Boračkoj organizaciji Republike Srpske. Znači, sve je to prekriveno nekakvim delom tajnovisnosti, zaštite nekakvih podataka o zdravlju. I evo, prosto broj, veliki broj smrtnih ishoda tjera nas na razmišljanje o čemu se radi. I Mile Mrkšić je u pritvoru u Scheveningenu proveo 10 godina prije nego što je premješten u portugalski zatvor. 13 Srba sa pravosnažnim presudama kazne izdržava u zatvorima u 9 zemalja Evrope. Najviše ih je u Estoniji, trojica, po dvojica u Danskoj i Finskoj, te po jedan u Norveškoj, Njemačkoj, Belgiji, Francuskoj, Italiji i Poljskoj, gdje se nalazi general Radislav Krstić nakon što su ga u zatvoru u Engleskoj 2 puta pokušali ubiti. 6 osuđenih Srba je izdržalo kazne. Znam da su najteži uslovi u Estoniji, tamo gdje se nalaze general Milošević, Martić, Milan Lukić, da je zaista su teški uslovi, teško porodice odlaze u posjetu. Nije to mnogo bolje ni u ostalim zatvorima. U posebno teškom položaju nalaze se Srbi osuđeni za ratni zločin koji kazne izdržavaju u zatvorima u Federaciji BiH, kažu u Borsu i dodaju da od uprava zatvora ne mogu čak ni da dobiju podatke koliko je takvih zatvorenika. Pogotovo u Zenci, u Bihaću. To je stravično šta se dešava u tim kazneno-popravnim domovima, koje su to torture i maltretiranja Srba. Za više od 2 decenije postojanja Haški tribunal je optužio 161 osobu, od toga čak 110 Srba. 62 Srbina su pravosnažno ili nepravosnažno osuđena na 974 godine zatvora plus 5 doživotnih robija. Tribunal je tako stvorio potpuno novu definiciju presumpcije nevinosti, koja sada može da glasi da je svako nevin dok se ne dokaže da je Srbin.